30 hitova za 30 jubilarnih godina klape Kambi Kaštel Kambelovac. Dvostruki kompilacijski album Best Of kroz 30 pjesama donosi presjek karijere od a cappella izvedbi do autorskih skladbi i velikih hitova klape Kambi. Od Zipke do križa, Ne more mi bit, Kriva karta, Neprolazna, Popucale rebatine i drugih. Vaš primjerak albuma Best Of klape Kambi čeka vas u Skardoni i CD shopovima.